Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan. Vi pratite Hroniku općine Stari grad. U općini Stari grad završen je veliki infrastrukturni projekat započet krajem 2019. godine u mjesnim zajednicama Širokača i Toka Džeka, zahvaljujući kojem je veliki broj domaćinstava dobio kanalizacionu mrežu, a položeno je više od 350 metara novog asfalta. Ovim projektom, koji se odvijao u nekoliko faza, osigurani su mnogo kvalitetniji uslovi za život građana u ulicama Berkuša Velika i Mala te ulici Hadži Mustafa Bostarića. Zbog nepostojanja regularne kanalizacione mreže u ulici Hadži Mustafa Bostarića, oborinske vode slijevale su se prema ulicama Mala i Velika Berkuša. Pa do sad je, šta ja znam, bilo je loše. Da suprot ovoga što se sad uradilo, mi smo prezadovoljni. Zaista, ovi su ljudi radili non stop, bez ikakvih problema, sarađivali su s nama stanovništvom i tako. Da bi se riješio gorući problem stanovnika ovog dijela općine Stari grad, morala se izgraditi nova i zamijeniti dotrajala kanalizacijona mreža u tri ulice. Za ovaj projekat iz općinskog budžeta izdvojeno je oko 650.000 maraka. Ovo je nastavak radova upravo gdje se sad nalazimo u Maloj Berkuši od prošle godine, gdje je rađena kanalizacija u dužini od 660 metara i fekalna i oborinska kanalizacija po jako, moram reći, nepristupačnom terenu. I cijena izvođenja tih radova je bila 650.000 maraka. Završeno je prije nekih otprilike 2 mjeseca, a evo sada je se pristupilo do asfaltiranju i uređenju ulice Mala Berkuša u jednom dijelu, jer jako nepristupačnom terenu je se dakle ta kanalizacija i oborinska i fekalna provodila, a ovaj dio koji je išao kroz ovaj dio ulice u dužini od 200 metara, evo upravo se nalazimo na završetku tih radova, gdje smo i to, dakle, mimo ovih 650.000, posebno normalno ugovorili ovaj posao kako bi se i ulica privela i dovela u prvobitno stanje. Ovo je samo jedan od infrastrukturnih projekata koji su rađeni prošle godine, krajem prošle godine, prešli su 2020. godine, evo sada se završavaju i nedaleko odavde, odakle ja sad dajem ovu izjavu, nalazi se također i spoj ulica iz ove Male Berkuše, iće dole prema Balbegovici i prema ulici 10. Brdske brigade, koji će se kompletan također sada vrlo brzo asfaltirati, tako da taj cijeli jedan pojas, prsten da tako kažemo, bit će završen u dužini sigurno od nekih 500-600 metara. Drugom fazom projekta pristupilo se rekonstrukciji i asfaltiranju tri starogradske ulice. Pa prije svega u gornjem dijelu, u ovom nepristupačnom, kuda je se dakle provodila fekalna i oborinska kanalizacija, riješili smo problem sigurno za 35 do 40 domaćinstava, a s druge strane ogroman problem su imale i ove kuće ovdje, pošto gore nije bilo kanalizacije, kanalizacija je bukvalno išla niz padinu, tako da smo to sve sada pokupili sa novim cijevima i postavljanjem nove kanalizacije, doveli smo u normalno stanje za život i moram reći da u tome dijelu gdje smo mi radili, dakle prošle godine, krajem prošle godine kanalizaciju, apsolutno nije nikad ni postojala. Osim ovog projekta radite i na Babića bašti. Pa tako je, radi se i na Babića bašti, isto tako sličan je projekat i ove godine mi smo planirali normalno, ukoliko nam i financijski uslovi budu dozvoljavali, gdje smo sigurno neki 3,5 do 4 miliona maraka planirali u rekonstrukciju, dakle oborinski i fekalni kanalizacija i vodovodni instalacija, a i samim tim normalno moraju se ulice dovesti u prvobitno stanje onakve kakve su bile, odnosno još ljepše, još bolje. Prema riječima načelnika Hadži Barića, u ovoj godini za projekte komunalne i saobraćajne infrastrukture planirano je uložiti oko 4 miliona konvertibilnih maraka. Međutim, zbog pandemije koronavirusa, već sada je izvjesno da će neki projekti sačekati narednu godinu. Općina Stari grad i načelnik Ibrahim Hadži Bajrić su pružili konkretnu podršku privrednicima i za mjesec april su sve korisnike poslovnih prostora i javnih površina oslobodili plaćanja za 100%. Sredstvima od 400.000 maraka izdvojenih preko civilne zaštite, zatim 100.000 maraka iz budžeta općine i ovog čime je općina oslobodila zakupce, to je oko 1.400.000 maraka direktne i indirektne pomoći starogradskim privrednicima. Općinski štab civilne zaštite Stari grad je bio prvi koji je donio odluku o pomoći privrednim subjektima kojim je usred koronavirusa zabranjen rad te trpe strahovite posljedice.
Još u mjesecu martu ova općina je donijela odluku o umanjenju zakupnina za 50% za poslovne prostore u vlasništvu općine i javne površine, a za april su donijeli odluku o potpunom oslobađanju od plaćanja zakupa. Željeli smo da takvom odlukom podstaknemo i ostale nivoje vlasti da isto postupe i to se desilo. Na taj način smo privrednicima olakšali barem dio tereta i to je ono što možemo učiniti na općinskom nivou, ostalo je na nivou kantona, a prije svega Federacije Bosne i Hercegovine, kaže načelnik općine Sarigrad Ibrahim Hadžibajrić. Nažalost, da se nalazimo u ovakvoj situaciji, malo prije kad sam i prilazio vama i kamerama, da kažem da i ovo doživimo, da ovako na jednom pustom mjestu dajem intervju u sred, u srcu baš čaše ovdje kod Sebilja. Tačno je to što ste vi rekli, mi smo još 9. marta, ja mislim čak prva opština u Bosni i Hercegovini koja je podzela korak kada je u pitanju COVID-19, a što se tiče same pomoći, odnosno olakšavajući neke stvari po pitanju privatnika, prije svega ovdje su sitne zanatlije, obrti su u pitanju, opština Stari Grad je za period kad je proglašeno stanje nesreće, dakle putem štaba civilne zaštite kroz naredbu, donijela dakle naredbu da se od 18. do kraja marta 50% oslobode svi poslovni prostori koji su pod u vlasništvu opštine Stari Grad, ti zakupci 50%, a za april mjesec 100%. Za dalje ćemo vidjeti kakva će biti situacija. Moram reći da smo poslije toga u dva navrata imali sastanak i u kantonu u Sarajevo zajedno sa načelnicima ostalih opština, sa ministricom Nihadom Glamoč, koja je također komandant kriznog štaba na nivou kantona Sarajevo, ona je sad ministar za komunalnu privredu i infrastrukturu, gdje je također zauzeo stav i evo dobili smo tu informaciju i te stavove, proslijeđeno je svim načelnicima da za mjesec mart se umanjuje 50%, a odnosno za april 100% svim opštinama. Prema tome, ja se nadam da će ovo neće potrajati dugo, jer nije više u pitanju ni opština Stari Grad, ni punjenje budžeta, u pitanju su i ovi ljudi koji ovdje rade. Nadam se da bi krajem ovoga mjeseca, ako Bog da, trebalo skinuti te naredbe i barem olakšati nekim zanatljama, obrtima, da se jednostavno neki drugačiji način malo organizuju, jer s obzirom da se radi o malim dućanima u kojima radi uglavnom po jedna i eventualno dvije osobe. Upozorenje da bi posljedice pandemije koronavirusa mogle biti dalekosežne, te preporuke da se građani okrenu obradi zemlje i vlastitom radu ozbiljno su razmatrane u općini Stari Grad, te su donesene konkretne mjere u tom pravcu, tako da će biti dodijeljeni plastenici svim građanima koji su od početka godine do sad podnijeli zahtjeve. Ukupno 28 porodica dobit će plastenike i sadni materijal. Pomoć će se i građanima koji su se odlučili za sjetvu na otvorenom, kao i pčelarima i malinarima. Ljudi se inače godinama, ne samo kako sam ja načelnik opštine Stari Grad, nego i prije toga bave poljoprivredom. Dakle, da li je to povrtlarstvo, da li je to stočarstvo, u zadnje vrijeme dosta je razvijeno i pčelarstvo. Tako da sa tog aspekta kada gledate opština Stari Grad, nije samo opština Stari Grad ovo što vi vidite ovdje i mi zajedno gdje stojimo, gdje ja dajem ovu izjavu, 35% opštine je ovaj dio opštine, a oko 65% opštine je faktički smješten na obroncima, na dijelovima opštine Stari Grad, pa čak možemo reći i iza gdje se nalaze ruralni dijelovi. Tu se u stvari ljudi bave, građani opštine Stari Grad, poljoprivredom, svim ovim granama koje sam malo prije nabrojao i mi smo do sada u tom smislu dali već nekih 240 plastenika, kako sam ja načelnik, dakle iz godine u godinu, to je da li je 10, 20, evo sada smo recimo na osnovu poziva dodijelili 5 plastenika po 100 kvadrata i još 23 plastenika po 50 kvadrata. To je 28 plastenika sa kompletnim rasadom i sadnim materijalom koji će ići u plastenike. To radi se uglavnom o presadu paprike i paradajza.
A također smo za ovu godinu organizovali, mimo tih plastenika, organizovali smo i sjemenski materijal za sve one građane koji su iskazali želju da sada svoje vrtove, bašte, njive, oranice, sve ono što im stoji na raspolaganju, žele da zasiju. I tu se negdje nalazi oko 110 porodica, dakle imena, kojima ćemo obezbijediti također sadni materijal, da li je to sjemenski luk, sjemenski krompir, presad paprike, također paradajza i ostalo, dakle ono sve što ide u kescama, da li je to krastavica, mrkva i tako dalje i tako dalje. I opština Stari Grad iz godine u godinu to podržava. Prema tome, a ono što posebno želim ovom prilikom da naglasim, bojim se da poslije ovoga i ovakve situacije, kako u Sarajevu, Bosni i Hercegovini, pa Boga mi regiji u Evropi, pogotovo u regiji, doće do velike nestašce novca, doće do, jako puno ljudi će ostati bez posla. Ja sam to već u više navrata rekao, s jednog aspekta možemo posmatrati sa zdravstvenog aspekta ovu situaciju sa koronavirusom, a s druge strane trebamo posmatrati sa ekonomskog aspekta, bojim se teške jeseni. Općinski načelnik Ibrahim Hadžibajrić je naložio službi za privredu da se svi prispjeli zahtjevi obrađuju po hitnom postupku, a i sam je obišao jednog korisnika plastenika, Šabana Hondu na Jarčedolima. Nakon pandemije, ovo je pandemija, ko nikad nije radio, sad je okrenuo se da radi zemlju, da je proizvodi, kako mene, tako da sve ostale. Mnogi koji nikad nisu radili ove godine rade, hoće da rade. Čak ja imam komšiju koji nema zemlje koji će ovdje koristiti jedan dio plastenika kogoće. Da mi bili sam boras, nema uslove za to, ali meni pomagao i ona inače. Da nije, on će koristiti jedan dio toga ovdje plastenika i bilo što na ovom zemlji, na ovoj manju ovdje. Prvih pet plastenika veličine 100 kvadratnih metara sa pratećom opremom već je isporučeno i montirano tokom ove sedmice. Preostali plastenici bit će veličine 50 kvadratnih metara i građanima će biti isporučeni u najkraćem mogućem roku. Uz plastenike će biti podijeljeno i više od 6000 komada presade paradajza i paprike. Pored ove podrške, pomoć će dobiti i građani koji se bave pčelarstvom. Njima će biti nabavljene 34 košnice i 34 roja pčela prema zahtjevima koji su do sad predali. Osim toga, odobreni su i zahtjevi malinara koji su se obratili za pomoć u održavanju malinjaka. Načelnik općine Stari Grad Ibrahim Hadžibajčić sa saradnicima je obišao socijalno ugrožene stanovnike ove općine koji žive na rubu egzistencije i uručio im pakete sa hranom i higijenskim potrepštinama. Građanima koji su u stanju socijalne potrebe, koji nemaju nikakva ili minimalna primanja, imaju stare ili bolesne članove domaćinstva, višečlanim porodicama u stanju potrebe, osobama iznad 65 godina koji ne smiju izlaziti i drugima, do sad je uručeno više od 350 paketa na kućne adrese. Načelnik je posjetio i Azizu, jednu od najstarijih stanovnica ove općine, majku Šahida koja živi od minimalnih primanja. Načelnik općine Stari Grad Ibrahim Hadžibajrić i njegovi najbliži saradnici obišli su socijalno ugrožene stanovnike ove općine koji žive na rubu egzistencije i uručili im pakete sa hranom i higijenskim potrepštinama. Aziza je jedna od najstarijih stanovnica ove općine, majka Šahida, i živi od minimalnih primanja, a potrebna joj je 24-satna njega i pomoć. Dina Duvnjak, 62-godišnja kćerka Nane Azize, zahvalila se na ovoj gesti i kazala da je Nana posljednjih 6 mjeseci vezana za krevet jer ne može hodati, ali nema drugih tegoba. Pa moja mama je šehidska porodica prije svega, a njena primanja su jako mala. Ima samo invalidninu, obzirom da sin njen koji je poginuo ima suprugu i ona normalno ima pravo na njegovu penziju. A moja mama isto tako ovisi o drugoj osobi 24 sata. Znači, mimo mene, ja moram još dvije žene uzeti da plaća. Tako da svaka pomoć mojoj mami dobro dođe. Bilo u čemu, bilo kada, bilo u koje vrijeme. Neovisno je li to godišnje, je li Ramazan, je li pandemija, je li... Svaka pomoć dobro dođe, a moram naglasiti da načelnik svake godine moju mamu obiđe i to je puno znači, čak više od one financijske pomoći. Kad je nastalo sve ovo, ova pandemija,
Mama kaže, a čudo me nije već obišao načelnik. Kažem ja, draga mama, načelnik ima i drugih obaveza, nisi samo ti. Pa kaže, znam, ali njemu su starije osobe na prvom mjestu. Tako da se zahvaljujem u ime moje mame, u ime čitavog građanstva, odnosno općine Stari Grad, iako ja na njoj ne živim lično. I moje lično ime znači mi puno. Hvala puno. Nama je 105. godina. Sad ima jedno 6 mjeseci, ne može uopće na noge. Pamćenje fantastično služi i ne čuje dobro, ali to nije od juče, to već traje jedan izvjesni period. Dobro je, fino spava, fino jede, nema neke posebne terapije, možda malo kostobolja, ali nema pritisak, nema šećer, dobro je. Građanima koji su u stanju socijalne potrebe od početka stanja nesreće uručeno je 350 paketa na kućne adrese. Štab civilne zaštite pomogao je mnoge pojedince i ustanove različitim vrstama pomoći. Danas je već treći krug podjele paketa socijalno ugroženim osobama, dakle na području opštine Stari Grad. Mi smo, ja mogu slobodno reći, sigurno prva opština u Bosni i Hercegovini koja je već 9. marta, dakle 9. marta, 8 dana prije proglašenja stanja nesreće, krenuli sa preventivnim mjerama i zaštite kako uposlenih, tako isto i stanovništva u opštini Stari Grad. Pogotovo ako se uzme da smo dogovorili sa DVD-em Vratnik pranje ulica, dakle onih od lokalnog značaja, koliko možemo normalno da stignemo, rad radi one glavne ulice, a naša obaveza je u svakom slučaju da pomognemo prije svega starijim licima, bolesnim, socijalno ugroženim kategorijama. I evo, kao što sam već rekao danas, dakle evo petak je dan, treći krug već podjele pomoći ide po mjesnim zajednicama u saradnji sa pomoćnicima, dakle opštine Stari Grad mojim pomoćnicima, sa sektarima opština i po dvoje još iz svake službe, tako da smo se odlučili na ovaj korak da za ovih narednih 7-8 dana završimo taj dio posla kako bi se je mogli opredijeliti šta ćemo raditi u narednom vremenskom periodu, s obzirom da opština Stari Grad je veći dio opštine, mogu reći slobodno, uposlenika do 10. je na godišnjim odmorima, od 13. će ponovo početi raditi, ako se u međuvremenu ne desi neka nova naredba kako od Federalnog štaba civilne zaštite, mada smo mi ovo uveli, opštinski štab civilne zaštite je uveo da se ovih, dakle, 2 sedmice, ova sedmica i sljedeća, da bude neradna kada je u pitanju opština Stari Grad. Ja moram reći da smo mi također jako puno uradili kada je u pitanju i nabavka materijala kako za Dom zdravlja Stari Grad. Evo, danas će im biti isporučeno 100 zaštitnih naočala, također sredstva za dezinfekciju i čekamo, koja smo odjela već platili, 214 zaštitnih odjela za medicinsko osoblje opštine Stari Grad, Doma zdravlja Stari Grad, pardon. A što se tiče ostalih pomoći, kao što je novčana pomoć DVD-u Vratniku u visini od 6.000 maraka za gorivo kako bi mogli obezbijediti sredstva pranje ulica, mislim da su i ta sredstva pri kraju, pa ćemo gledati na sada da u narednom vremenskom periodu odmah obezbijedimo novi 6.000 maraka kako bi se ulice mogle održavati, njihova higijena, sve dok traje stanje ovako kako je, drugim rečima, stanje nesreće koje je proglašeno. Načelnik Hadžibajrić ima posebnu empatiju prema starijim osobama. To je stvar jednostavno i ljudi koji se nalaze na određenim čelima određenih institucija, da li su to načelnici, ministri, nebitno. Dakle, onih ljudi koji rukovode određenim procesima. To je stvar, jednostavno ja imam jednu vrstu empatije kada su takve osobe u pitanju i u svakom slučaju to mi nije teško, jer na kraju krajeva svi ćemo mi doći u te godine, ako Bog da, ako doživimo, prema tome uvijek se treba okrenuti i pogledati na to. Načelnika smo zamolili da se osvrne i na uložena sredstva za različite vidove pomoći. Prije svega ja moram reći da se radi, mi smo podijelili u 3 kategorije, dakle socijalno ugrožen bez ikakvih primanja, sa minimalnim primanjima i sa penzijama koje su,
ajde da tako kažemo, gdje žive porodice od jedne penzije, ali nije minimalna. U svakom slučaju ova prva kategorija nam je prva na udaru i tu smo već u tri navrata reagovali putem sektara mjesnih zajednica, odnosno na samom terenu smo znali kakva je situacija, nismo se tu robovali nikakvim papirima, papirologiji, spiskovima, jer ima, nažalost, moram i tu reći, mnogo zloupotreba da ne bi došlo od toga. Teren je najbolje i od vrata do vrata. Opština Stari Grad je odmah u startu još 15. marta reagovala sa 400.000 maraka iz sredstava civilne zaštite i 100.000 maraka iz sredstava budžeta, to je pola miliona, a ono što je već poznato, mi smo već prije i svi, dakle federalnog štaba civilne zaštite, federalne vlade, kantonalne vlade, reagovali na taj način gdje smo zakupnine za sve javne površine i za poslovne prostore umanjili za 50% za mjesec mart, to je u stvari oni 13 dana otprilike kad je proglašeno stanje nesreće, a za mjesec april 100%. Tako da ćemo sad gledati i pratiti razvoj situacije u mjesecu aprilu, a onda ćemo se odrediti šta dalje. Podsjećamo još jednom, načelnik je zamolio građane da budu strpljivi i dozvole službama da rade svoj posao, jer nažalost na terenu se nailazi na slučajeve zloupotreba i prijavljivanja onih kojima pomoć nije potrebna. To se neće dozvoliti, poručuje Hadžibajrić. Poštovani gledaoci, pratili ste aprilsko izdanje Hronike općine Stari Grad. Hvala za pažnju, ponovo se vidimo za mjesec dana.